Poštovani učenici 9. razreda, dobrodošli na novi čas iz matematike. Današnja tema je linearna funkcija, a nastavna jedinica je pojam nagiba prave. Znači, radili ste da je opšti oblik linearne funkcije y jednako kx plus m. Sad je pitanje šta nam predstavlja m, a šta nam predstavlja k. M nam je slobodan član, a k nam je koeficijent pravca ili koeficijent nagiba prave. X je nezavisna promenljiva, a y je funkcija. Šta je grafik linearne funkcije? Grafik linearne funkcije je prava. Koeficijent pravca k se definiše kao razmera između vertikalne i horizontalne jedinice na svakoj tački prave. Evo znači odnos vertikalne jedinice kroz horizontalne jedinice dobijamo koeficijent pravca k. Evo ovdje imamo jedan primjer, znači jedna prava. U pitanju je linearna funkcija y jednako kx plus m. Kao što vidimo, k koeficijent naziva se koeficijent pravca ili nagib prave. Obzirom da niste učili još trigonometriju u srednjoj školi, imat ćete prilike da o tome malo više radite. To je na neki način i tangens ugla alfa, ali to nismo još učili. Kao što vidimo, ova prava sa x osom gradi oštar ugao. Kaže se da prava sa pozitivnim smjerom x ose gradi oštar ugao. E sad se postavlja pitanje kako ćemo naći ovaj koeficijent. Evo, ukoliko to definišemo, znači odnos vertikalne y2 minus y1, evo to je ta dužina, kroz x2 minus x1, znači ovdje je koordinata x2, x1, x2 minus x1 je ova dužina ovdje. Prema tome, odnos ovaj, kroz ovaj u stvari definiše koeficijent pravca k. Odredi sa grafika koliki je koeficijent pravca. Evo kao što vidimo, ova prava sa pozitivnim smjerom x ose gradi tupi ugao. Prema tome, rješenje će biti k negativno. Zašto? Ukoliko je k pozitivno, onda je ovaj ugao oštar. Ukoliko je k negativno, onda će ovaj ugao biti tupi. Sada, koja je ovdje vertikalna jedinica? Kod nas je ovdje 2. Evo, kao što vidimo, 2. Evo, to je 2. Kolika je horizontalna jedinica? To je 4. Prema tome, 2 kroz 4 to je jedna polovina. Evo, jedna polovina. Biće minus zbog toga što je tupi ugao. Prema tome, ovdje koeficijent pravca je minus jedna polovina ili na osnovu one definicije prethodne 0 minus 2. 4 minus 0 dobijamo minus 1 polovina. Prema tome, koeficijent pravca kod ove prave je minus 1 polovina. Imamo sljedeći primjer gdje prosto vidimo da su ove tri prave u jednom koordinatnom sistemu, je li tako? I vidimo da su one paralelne. E sad, postoji definicija da su prave paralelne ukoliko imaju iste koeficijente k. Evo kao što vidimo, k nam je y jednako x minus 3, to je ova. Prema tome ovdje k jednako 1, odnos 2 kroz 3 kroz 3, 1. Ovdje k jednako, m jednako minus 3. Kod prave y jednako x plus 0, znači k je opet 1, je odnos u bilo koje tačke 1 jedinica, prema tome ovo je takozvana linearna proporcionalnost kada je m jednako nuli. I treća prava, x plus 5, kao što vidimo, i ovdje nam je k jednako 1, jer odnos vertikale kroz horizontale je 1, a m jednako 5. Kao što vidimo, svuda je k jednako 1 i vidimo da su prave paralelne. Prema tome, prave sa istim koeficijentom su paralelne.
Što se tiče člana M, M minus 3, 0, 5, to smo ranije učili da to znači gde prava seče y osu. Evo recimo kod prve seče u minus 3, evo vidimo minus 3, kod druge 0 i kod treće prava seče y osu u tački 5. Imamo sljedeći primjer, dati su grafici linearnih funkcija, na osnovu grafika utvrdi ponašanje koeficijenta k. Evo vidite ovdje, imamo prvu funkciju obojena crvenom, 2 trećine x plus 2 i druga funkcija 2x plus 2. Znači crtamo prosto grafik ove funkcije, uzimamo dvije vrednosti, kod prve minus 1 i 0 i kod druge 0 i minus 3 i dobili smo ove dvije funkcije. Šta ovdje zaključujemo? Ovaj ugao sa pozitivnim smerom x ose, ukoliko se povećava ugao sa pozitivnim smerom x ose, raste. Evo vidite, recimo, ovdje je dve trećine, ugao je manji, znači dve trećine je ugao manji, i ovdje imamo dva, znači plavom bojom ugao je veći. Prema tome, ukoliko se k povećava, onda se i ugao sa pozitivnim smjerom x ose povećava. Imamo sljedeći primjer. Odredi koeficijent pravca dati grafika i presjek sa x i y osama. Ovdje možemo da vidimo odmah, recimo imamo plavom bojom i crvenom bojom, presjek sa y osama obe seku se u 2, tački 2, a sa x osom sa plavom seče se u minus 1, a sa crvenom bojom prava seče x osu u tački 4. Znači, nađemo k prema definiciji koju smo ranije definisali. Kod prvoga k jednako minus 1 polovina. Zašto minus? Kao što smo rekli malo prije, to je tupi ugao, prema tome k je negativno, bit će 2 kroz 4, odnosno bit će minus 1 polovina obzirom da je k, da gradi tupi ugao. I drugo, plavom bojom vidimo da je odnos 2 kroz 1, 2, prema tome k2 je 2 i sa pozitivnom smerom gradi oštar ugao, prema tome to je pozitivno. Kod obe prave vidimo da se obe seku u tački 2. Znači M1 jednako 2 i M2 jednako 2, znači seku se u istoj tački. Evo ovdje to možemo da vidimo, da prikažemo, znači 2x plus 2 je prva i druga je minus 1 polovina x plus 2. Opet ponavljam, ovdje će biti minus zbog toga što je ovaj ugao sa pozitivnim smjerom x ose tupi ugao. Što se domaćeg tiče, na strani 205. imate zadatak 10. Hvala.